Dobro večer, poštovani gledalci, pratite OBN Info, ja sam Adrijana Kurtišaj. Moje ime je Rasim Pavica, od vijesti izdvajamo sljedeće. Sprovedena nova akcija Sipe na području Zenice, uhapšeno 6 osoba. Pred sudom Bosne i Hercegovine izrečena presuda u slučaju bivšeg direktora Sipe Mirka Lujića. Muftija Zukorlić neće se kandidovati za predsjednika Mešihata Islamske zajednice u Srbiji. Osuđene ubice britanskog vojnika iz maja ove godine u Londonu. U borbi protiv neovlaštenog prometa opojnih droga pripadnici Državne agencije za istrage i zaštitu Bosne i Hercegovine i MUP-a Zeničko-Dobojskog kantona jutros na području Zenice uhapsili su 6 osoba. U okviru akcije ostvarena je značajna međunarodna saradnja sa pravosudnim i policijskim organima Hrvatske i Austrije. Postupajući po naredbama tužilaštva i suda Bosne i Hercegovine, pripadnici Državne agencije za istrage i zaštitu BiH zajedno sa pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova Zeničko-Dobojskog kantona jutros su u Zenici slobode lišili 6 lica. U akciji je sudjelovalo više desetina policijskih djelatnika SIPE i MUP-a Zeničko-Dobojskog kantona. Lišeno je slobode više osoba, izvršene su pretrese na više lokacija na području Zenice. Nezvanično saznajemo da su među uhapšenima Ismet Gutlić, Enes Gutlić, Salko Bešo i Jedina Šarić i da se sumnjiče da su izvršili krivično djelo organizovani kriminal u vezi sa krivičnim djelom neovlašten promet opojnih droga. Tokom akcije kodnog naziva Zenit pretreseno je 8 lokacija. Prilikom izvršenih pretresa pronađeno je i privremeno izuzeto oko 600 grama opojne droge Speed sa smješom za miksanje iste, manja količina opojne droge Skunk, 4 precizne digitalne vage, 2 pištolja sa 6 okvirova, veći broj mobilnih telefona i SIM kartica, kao i drugi predmeti koji mogu poslužiti kao dokaz u krivičnom postupku. Današnja akcija nastavak je zajedničke akcije policijskih i pravosudnih organa Bosne i Hercegovine, Hrvatske i Austrije na suzbijanju međunarodne trgovine opojnim drogama u okviru koje su u prethodnim akcijama policijski organi Hrvatske zaplijenili 3,2 kg opojne droge Speed i 7 kg smješe za miksanje, a koja je krijumčarena iz Holandije u Bosnu i Hercegovinu, dok su nadležni organi Austrije zaplijenili oko 300 grama opojne droge Skunk koja je iz Bosne i Hercegovine krijumčarena u Austriju. Za krijumčarenje ove droge sumnjiče se osobe koje su slobode lišene u današnjoj akciji Zenit. Uhapšeni nakon kriminalističke obrade bit će predati na dalje postupanje tužilaštvu Bosne i Hercegovine. Poslije jučerašnjeg hapšenja dvojce mještana Trnova, Marinka i Zorana Bjelice, danas se oglasilo tužilaštvo naše zemlje. U saopćenju stoji da su u sudu Bosne i Hercegovine upućeni prijedlozi mjere zabrane za Marinka Bjelicu i pritvora za Zorana Bjelicu. Marinko i Zoran Bjelica su pod istragom tužilaštva Bosne i Hercegovine i osumnjičeni su da su za vrijeme rata u BiH kao pripadnici lokalnih srpskih vojnih i policijskih snaga tokom avgusta 1992. godine na području Kalinovika postupali suprotno odredbama Ženevske konvencije o zaštiti civilnih lica za vrijeme rata. Nakon lišenja slobode predati su tužiocu koji ih je ispitao u svojstvu osumnjičenih, nakon čega je sud u BiH upućen prijedlog mjera zabrane za Marinka Bjelicu, a za Zorana Bjelicu je predloženo određivanje pritvora od mjesec dana. Određivanje mjere pritvora za osumnjičenog predloženo je zbog osnovane bojazni da će osumnjičeni boravkom na slobodi ometati krivični postupak uticajem na svjedoke, saučesnike ili prikrivače, navodi se u saopštenju tužilaštva Bosne i Hercegovine. Marinko je 100% invalid. U ratu je izgubio 3 djece, kćerku Radmilu staru 20 godina, sina Janka starog 21 godinu i godinu dana starijeg sina Dragana. Ovo je žalosno. Da ne može biti žalostniji otac i sin koji su oni izgubili svoje rodbinu na ovako da se radi. Oni neće da pobjegnu nigdje, da su htjeli bježati, bježali bi do sada. Pred tužilaštvom Bosne i Hercegovine povodom hapšenja Marinka Bjelice i njegovog sina Zorana protestovali su članovi organizacije porodica poginulih, zarobljenih boraca i nestalih civila Istočno Sarajevo, gdje su izrazili svoje ogorčenje te od tužilaštva Bosne i Hercegovine zatražili bezuslovno puštanje na slobodu.
Ostajemo u okviru sudskih vijesti gdje je danas donesena presuda u slučaju bivšeg direktora SIPE Mirka Lujića. Nakon održanog ročišta za razmatranje sporazuma o priznanju krivice, sud Bosne i Hercegovine izrekao je presudu kojim je optuženi Mirko Lujić proglašen krivim za krivično djelo zloupotrebe službenog položaja ili ovlaštenja. Lujiću je izrečena uslovna kazna u trajanju od 3 mjeseca. Kazna se neće izvršiti ako optuženi u roku od godinu dana ne počini novo krivično djelo. Prethodno je Mirko Lujić sa tužilaštvom Bosne i Hercegovine sklopio sporazum o priznavanju krivice. Koliko bi bio, evo, može optuženi reći, koliko bi to bilo mogućnosti u koliko mjeseci vratiti? Može i vaš ranjenik direktno reći to? Pa mi predlažemo časni sud, evo ja sam sad konsultacijama, u 10 mjeseci da to ako je moguće. Ja. Dobro, sud ćemo, kako vi odlučite, ćemo morati ispoštovati. Hvala lijepa. Optuženi je dužan vratiti imovinsku korist pribavljenu krivičnim dijelom u iznosu od 9.325 konvertibilnih maraka. Zakonom je obavezan u roku od 15 dana platiti paušalne troškove postupka u iznosu od 100 konvertibilnih maraka. Sud Bosne i Hercegovine će sutra izreći prvostepenu presudu Harisu Čauševiću i Naseru Pali Islamoviću, koji su optuženi za teroristički napad na policijsku stanicu u Bugojnu u junu 2010. godine. Podsjećamo, tom prilikom je jedan policajac poginuo, nekoliko njih povrijeđeno, a jedna policajka teško ranjena. Prvostepena presuda Čauševiću i Pali Islamoviću bit će izrečena sutra u 14. časova. Optužnica ih tereti da su postavljanjem eksploziva izvršili dogovoreni teroristički napad na zgradu policije u Bugojnu. U eksploziji koja se dogodila 27. juna 2010. poginuo je Tarik Ljubuškić, teško ranjena Edina Hindić, a lakše povrijeđeno 5 policajaca. Pričinjena je ogromna materijalna šteta. Tužilaštvo je u završnim riječima zatražilo maksimalnu kaznu za dvojicu optuženih u trajanju od 45 godina. Kako tvrdi njegov advokat, prvooptuženi Haris Čaušević sutra se neće pojaviti u sudnici. Očekujem da će ta prvostepena presuda, kakva god ona bila, biti ukinuta. Zbog brojnih nezakonitosti, zbog naprasnog okončanja krivičnog postupka, zbog čitavog niza povreda koje su počele danom hapšenja Harisa Čauševića, i zbog svega toga ja ne očekujem ništa drugo nego maksimalne zatvorske kazne od po 45 godina za njih dvojicu. Čauševiću za 3 dana ističe pritvor u maksimalnom trajanju od 3 godine. Svašta se dešava u našoj zemlji, pa i to da kompanijama koje uredno plaćaju električnu energiju isključuju struju. Sa nama je gospodin Šemso Mujezin, koji je direktor Medimpexa, kompanije koja se nalazi u industrijskoj zoni u Vogošća, a koja je ovih dana ostala bez električne energije. Dobro večer i dobrodošli u Obeljnik. Dobro večer svima i pozdrav gledalcima. Evo, ja sam vrlo kratko rekao zbog čega smo vas pozvali, a vi ćete nam objasniti zapravo kako ste vi ostali bez električne energije. Ja sam jednu malu ispravku, nije ovih dana, nego prije 45 dana, znači 6. novembra su nama isključili struju. I to isključio, struju nam isključio Volkswagen, odnosno gospodin Jan, direktor, je to isključio, naredio da se to isključi. Nezakonito je uradio, jer ja sam zajednički potrošač, ja sam u tim prostorima 12 već godina, uredno sam kupio taj prostor, uredno plaćam energiju, plaćam čak i što nije moja obaveza održavanje trafostanice, plaćam opravke trafostanice i svega, i meni su isključili struju zbog toga što prolazi kabel sa njihove stranice, s trafostanice na trafostancu s koje se ja napajam. Koliko radnika upošljavate i da li se evo u ovih 45 dana situacija sa nedostatkom električne energije odrazila na posao? Vidite, mi zapošljavamo 81 ima zaposleni. I da vam samo kažem, mi za jednu godinu oko 10 miliona dajemo u budžet države. Znači, to je vrlo uspješna kompanija, možda to nekome smeta. Svi ljudi su prijavljeni, svi ljudi imaju, niko nije na minimalnom dohotku, svi imaju sve što je sve nam objasnite, dobiju. Kako ste vi premostili ovaj problem zapravo? Kupili ste agregator, je li tako? Jes, agregat za proizvodnju struje koji radi, svaki dan trošimo tu negdje oko 800 maraka nafte kupujemo, koji on radi neprekidno 24 sata.
jer to moram tako raditi, a to nije jedan dan, nije jedna sedmica, nego to je već od 6. novembra. Obraćali ste se vladi federacije, resornom ministarstvu također. Kakav ste odgovor dobili od nadležnog ministarstva? Danas je dakle upućeno i vladi federacije. Ja, vidite, nisam dobio nikakav odgovor od ministra gospodina Trhulja. Ja očekujem da će on pokušati da iznađe mogućnosti, ali međutim, to je stvarno trebalo puno brže reagovati. Jer sada kakva je ovo poruka strancima da ulažu kapital? Dođite u Bosnu, uložite svoj kapital, imat ćete mrak. Ja se zaista nadam da će ipak kompanija Medimpex nastaviti da posluje pozitivno i da radi zaista onako kako je i do sada radila. Hvala vam najljepša. A u Budvi je počeo dvodnevni samit ministara unutrašnjih poslova i pravde zemalja Evropske unije i Zapadnog Balkana. Učešće je uzela i naša zemlja. Bosnu i Hercegovinu na ovom forumu predstavljao je ministar sigurnosti Fahrudin Radončić. Na dvodnevnom samitu razgovarat će se o regionalnoj suradnji država Zapadnog Balkana u borbi protiv terorizma, korupcije, narkotika, nelegalnih migracija, praćenja postvizne liberalizacije i drugim oblastima vezanim za evropske integracije. Forum je otvorio crnogorski ministar unutarnjih poslova Raško Konjević. Prilika je da zahvalim svim državama članicama Evropske unije kao Evropskoj komisiji na dosadašnjoj saradnji koja je rezultirala jučerašnjim otvaranjem poglavlja 23 i 24. Vlada Crne Gore jasno je opredeljena da upravo kroz partnerski i otvoren odnos uz punu posvećenost nastavi graditi međusobno povjerenje. Na marginama drugog dana foruma biće održan trilateralni sastanak ministara unutarnjih poslova i sigurnosti Bosne i Hercegovine, Srbije i Crne Gore, a biće potpisani protokol o osnivanju i funkcioniranju zajedničkog centra za policijsku suradnju u Trebinju. No i pored ove uspješne saradnje pojavljuju se problemi. Naime, ukoliko Bosna i Hercegovina ne promijeni svoj odnos prema građanima Kosova i ne ukine postojeći restriktivni vizni režim, kosovske vlasti će od 15. januara uvesti recipročne mjere za državljane naše zemlje. Podsjećamo, Bosna i Hercegovina je uz Srbiju jedina zemlja u regiji koja nije priznala nezavisnost Kosova, niti je uspostavila diplomatske odnose sa zvaničnom Prištinom. Mene osobno, nije kao pomoćnika ministra, iznenadilo to što je Kosovo uvelo vizni režim za državljane Bosne i Hercegovine, zato što u međunarodnom pravu postoji to, taj princip reciprociteta koji je jako bitan. Iako mi već godinama imamo takav vizni režim prema Kosovu, bilo je za očekivati da će jednog dana Kosovo reagirati na takav vizni režim prema nama i da će to uvesti. Prema tome, to za politički vrh ove zemlje, za Ministarstvo vanjskih poslova, nije trebalo i nije smjelo da bude bilo kakvo iznenađenje. A u maloj sali Mešihata Islamske zajednice u Srbiji danas je održana konferencija za medije na kojoj je govorio glavni muftija Muamer Efendija Zukorlić. Tom prilikom je obavijestio javnost da neće biti kandidat na predstojećem izboru za predsjednika Mešihata Islamske zajednice u Srbiji. Još istakao kako se ovim činom oslobađa najteže i najčasnije funkcije.